Sad. Znači, baterije, znači, to je, trebali smo ipak podržati malo pauze, da se dovoljne baterije. Visoki ukazani poena, rasove se cime i vanstava, ovdje su biti ozbiljnog računanja. Ozbiljnog računanja. Jedna od najuzbudljivijih mečeva na današnjem šampionatu. Nevjerovatno, svakako. Ovo je pravo finale, prefinale. Bronzani na nacionalnom šampionatu u robotici Srbije u Novom Sadu 2009. Elektropionica. Спасибо.